Skeniranjem QR kodova koji su postavljeni na nekoliko lokacija u Momčilovom gradu i parku Podnotvrđave, u svakom trenutku svi koji žele mogu na svojevrsno putovanje kroz istoriju ovog prostora i kroz takozvane virtuelne ture. Sadržaj koji turistima prikazuje određene istorijske i vizualne sadržaje upravo preko QR kodova koji su instalirani na 7 lokacija u donjem, srednjem i gornjem gradu srednjevekovne tvrđave. Preko aplikacije Momčilov grad, skenirajući kodove, turisti mogu da se upoznaju sa istorijatom upravo ovog prostora. U donjem gradu sledi postavljanje rimskog miljokaza, a javna nabavka za to biće raspisana u ponedeljak. Trenutno su izrađene KTP nove podloge za donji grad, radi se projekat elektrotelekomunikacijnih signalnih instalacija kao osnovni preduslov da se raspiše ova velika javna nabavka, gde je grad Pirot dobio 12 miliona dinara od Ministarstva turizma za digitalizaciju sadržaja u gornjem gradu srednjevekovne tvrđave Kale, ali takođe i u donjem gradu. Biće nabavljeni multimedijalni uređaji i kiosci. Kompleks će u budućnosti biti upotpunjen izgradnjom kuće Bankovića sa autentičnom arhitekturom i ambijentom. Posle arheoloških istraživanja, neposredno uz Momčilov grad, koji je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, počelo je uređenje parkinga. Imaće 42 parking mesta za automobile, vrednost radova je 15 miliona 700.000 dinara, rok za izgradnju je 30 radnih dana od datuma početka radova, tako da očekujemo da se celokupan posao na završetku uređenja parking prostora završi do kraja godine. Najkasnije u ponedeljak biće raspisana javna nabavka za izgradnju toaleta pored zgrade arheološke postavke. Rebalansom budžeta su za ovaj posao izdvojena 4 miliona i 200 hiljade dinara, kaže Ranđelović.